Ono što ja mogu da kažem u delu sporta, kao novoformirano sportski turistički centar, mi smo partneri u celokupnoj organizaciji, su organizatori proslave Dana opštine i osnovni cilj prilikom same, da kažem, organizacije bio nam je da eto pokušamo da ja najbolji mogući način omasovimo kroz sportske manifestacije sam program. S tim u vezi mi smo u četvrtak zvanično 12:30 za učenike osnovne škole Hristo Botev i za gimnaziju Sveti Kiril i Metodi organizovali uličnu trku povodom Dana opštine, gde će start početi u 12:30 ispred centralnog panoa, ispred trga, do nekih 13 sati. Kasnije u petak, kada je iz svečano otvaranje samog programa agrobiodiverziteta, mi smo organizovali, pored tog takmičarskog karaktera, u spremanju riblje čorbe i zatim u spremanju ovčetine ili janije na pari, organizovali smo i, kažem, mogućnost da svim našim građanima i širokoj narodnoj masi bude besplatno deljeno i da imaju mogućnost da probaju, kažem, sve te specialitete. Zatim u organizaciji osnovne škole Hristo Botev, zajedno sa 6. razredom osnovne škole, pokušali smo da iskoristimo tu priliku i da demonstrujemo i demonstriramo, kažem, nekadašnje tradicionalne seoske igre koje su bile na tim prostorima aktuelne, jer da pokušamo čisto da objasnimo i našim građanima i da edukujemo djecu kako se to radilo u prethodnom periodu. I ono što je naravno centralni događaj celokupne manifestacije, to je MMA turnir i K1 kickbox šampionat koji je planiran za subotu u 20 sati. O tome će vam Goran Krstić sigurno bolje reći vezano za celokupnu organizaciju. Ono što je nama bio osnovni cilj kao javnom preduzeću u opštini jeste da eto kroz taj vid, da kažemo, manifestacije pokušamo da na jedan najbolji mogući način prezentujemo i vama, medijima i svim građanima na nivou okruga sve sportske i turističke potencijale koje posjedujemo u sklopu naših preduzeća i, kažem, osnovni cilj je da eto te kapacitete i tu infrastrukturu podignemo na jedan najbolji mogući način.